Prema posljednjim testiranjima, prisustvo virusa korona potvrđeno je kod 126 osoba na području Tuzlanskog kantona. U posljednja 24 sata preminule su 3 osobe od posljedica koronavirusa. Riječ je o jednoj ženi iz Gradačca, jednoj iz Sapne i muškarcu iz Banovića. Najviše novozaraženih je iz Tuzle, 72, a zatim slijede Gradačac i Kalesija po 12 osoba. Gračanica ima 9 novootkrivenih slučajeva. Lukavac i Živinice bilježe po 5 osoba, Banović i 4, Kladanj 3, Srebrenik 2, a Sapna i Čelić po 1 novozaraženu osobu. Na bolničkom liječenju je 69 osoba, od kojih je 8 na respiratoru. Prema novim naredbama Federalnog ministarstva zdravstva, svim kliničkim centrima u Federaciji Bosne i Hercegovine naloženo je da osiguraju 30% svojih kapaciteta za hospitalizaciju i liječenje pacijenata oboljelih od COVID-19. Uprava Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla je već početkom pandemije obezbijedila dodatno proširenje s ciljem suzbijanja zaraze, ali i adekvatnog zbrinjavanja pacijenata. Na raspolaganju su prostorije COVID bolnici, to je klinika za zarazne bolesti, klinika za plućne bolesti, te dijelovi klinika za dječje bolesti, pedijatrija, klinika za psihijatriju i klinika za ginekologiju. Sve u svemu to je još uvijek dakle, nešto što smo planirali da će se tražiti, zahtijevati i na to smo spremni. Univerzitetski klinički centar Tuzla spreman je za pogoršanu epidemiološku situaciju i kada je u pitanju medicinski kadar koji bi trebao da tretira pacijente oboljele od COVID-a. Mi smo formili multidisciplinarne timove koji rade u COVID bolnici. Vođe tih timova su infektolozi, a u timovima su i internisti i pulmolozi, te pedijatri, čak i hiruške discipline, neurologija i psihijatrija. I to je u stvari priprema tih kolega da u slučaju potrebe i eskalacije da mogu dakle odgovoriti i na svojim matičnim klinikama ukoliko dođe za to vrijeme. U skladu sa odredbama kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva, a u cilju kvalitetnog odgovora na novonastalu epidemiološku situaciju, u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla obustavljen je hiruški program. Operativni zahvat i hitnih stanja će se provoditi prema redu hitnosti. Elektivni programi će kratkotrajno biti obustavljeni, to su naredbe su na 14 dana, svakako ono što je planirano juče i danas neće biti vraćeno ni ono što je pacijenti koji su testirani, a test im važi dakle 72 sata ili 96 zavisno od toga, zavisno od testa. Tako da ćemo sve to što može da sačeka, sačekat će, a ostaje dalje hitni program, te onkološka, odnosno hirurgija malignih oboljenja, radioterapija nastavlja da radi, kemoterapija, apliciranje kemoterapije svakako nastavlja se raditi. Također, obustavljeni su i redovni specijalističko-konsultativni pregledi sa izuzetkom onih pregleda za koje se po procjeni specijaliste utvrdi da su neodložni i hitni.